Другарот Кардел, како реакционер, хуманист и научник и мислител, својата активност ја насочувал кон вековните идеали на општеството во кое работниот човек е неговата основна вредност, фактор во развитокот и прогресот на самоуправното општество, кое обезбедува не само екзистенција, но и нормален просперитет на работничката класа. За такви благородни цели, другарот Кардел сето свое научно и реакционно дело го посвети со основна мисла да придонесе за ослободувањето на човекот, за мир и среќна иднина. И точно од овој аспект, како марксист, ги анализира современите текови не само на нашето општество, но и општо, како и тековите на меѓународното работничко движење, со што другарот Кардел дава голем придонес за развитокот на научната и социјалистичката мисла. Од многобројните научни трудови на другарот Кардел, дозволете ми да се задржам на некои негови мисли кои се од посебно значење за развитокот на социјалистичката мисла, за развитокот на Социјалистичка федеративна република Југославија и општо. Другарот Кардел, заземајќи одговорни државни и партиски должности и како еден од најблиските соработници на другарот Тито, остава зад себе длабоки траги и во развитокот на револуцијата и во изградбата и развитокот на нашето општество. Ова негова дејност многу јасно е изразена во статијата "Силата на народните маси" и во врска со изградбата на народната власт истакнува дека сите форми на тој процес мораат да бидат такви што да овозможуваат што помасовно учество на основните слоеви на народот, тоест на работните маси. Развивањето на иницијативата на масите од оздола беше, според сваќањето на раководните сили на народно-ослободителното движење, прв и главен услов за победата. Одлуките доаѓаат така да се рече непосредно од народот. Затоа тие одлуки и добиваа најактивна секидневна подкрепа на масите. Во тоа и се состои сушноста на вистинската демократија. Идејата во која денешниот делегатски систем доби современа организациони форми, но со уште пореални и подлабочени содржини. За Социјалистичка република Македонија, за македонскиот народ, чија национална индивидуалност од децении беше негирана, која и денес од некој се уште се негира, од посебно теоретско значење е научниот труд на другарот Кардел, развојот на словенското национално прашање, пишувано непосредно пред војната. Овој научен труд имаше за цел, покрај теоретското разгледување на комплекс прашања на овој проблем, да придонесе во правилната ориентација на работничкото движење и на широките слоеви на Словенија, но и на Југославија во судбоносните историски моменти во предвечерието на Втората светска војна за одбрана од фашистичката агресија, укажувајќи на реалните сојузници на словенечкиот и на сите народи и народности на Југославија. За нас од особено значење се погледите на другарот Едвард Кардел, изнесени во предговорот на второто издание на овој труд, кога укажува на упасвото што Ленин го дава на комунистите како свесни борци за социјализмот, па истакнува дека треба, цитирам, да се води борба пред се против секакви тенденции на хегемонизам, подривање и на равноправноста и слободниот развиток на сите народи на Југославија, а во рамките на отделните народи тештето треба да биде врз борбата против национализмот во секоја област на општествениот живот. Завршувам го цитат. Научниот, критичниот и творечкиот пристап на другарот Кардел доаѓа до израз во сите негови научни дела, но и во сета негова реакционерна и државничка активност. Од овие причини, дозволете ми да изнесам уште некои мисли од ретко значениот труд на другарот Кардел, правци на развојот на политичкиот систем на социјалистичкото самоуправување, кој е прифатен за основа во активноста на Сојузот на комунистите на Југославија во подготовките на 11-тиот конгрес на Социјалистичкиот сојуз на Југославија.
Sama činjenica da Makedonska akademija nauka i umetnosti postoji i radi već pune decenije, pored ostalog dokaz je krupnih promjena koje su izvršene u Jugoslaviji poslije Narodno-oslobodilačkog rata i socijalističke revolucije. I to kako promjena koje su izvršene u odnosima između naroda i narodnosti Jugoslavije, tako i promjena u položaju i mjestu i društvenoj ulozi nauke, umetnosti i kulture u našem društvu. U tom pogledu vaša akademija je ne samo snažan izraz i potvrda pune afirmacije i slobodnog socijalističkog samoupravnog razvitka makedonskog naroda u jugoslavenskoj zajednici naroda, kao zajednici slobodnih i ravnopravnih naroda i narodnosti, već i značajan podsticaj razvoju i primjeni nauke i kulture u Jugoslaviji uopšte. Danas makedonski narod i narodnosti Makedonije, odnosno radni ljudi i građani ove republike, čine nove napore za ostvarivanje onih socijalističkih, demokratskih i humanističkih ciljeva koje su sebi postavili u vreme borbe za svoje nacionalno oslobođenje zajedno sa svim narodima Jugoslavije. Na osnovama novog ustava i novih oblika društveno-ekonomskih i političkih odnosa oni još intenzivnije rade na izgradnji društva slobodne zajednice proizvođača. U takvim uslovima ova akademija predstavlja, a to je bila u stvari od svog osnivanja dalje, ne samo snažno žarište nauke i kulture u Socijalističkoj Republici Makedoniji, nego i kreativnu društvenu snagu koja je u mnogome doprinijela, a i u buduće će doprinositi uspješnom ukupnom razvoju kako Socijalističke Republike Makedonije, tako i cijele naše socijalističke zajednice. Danas je više nego ikad ranije aktualno saznanje i svijest o tome da samo ono društvo koje je sposobno da razvija nauku i stvaralački primjenjuje naučna dostignuća na svim područjima društvenog života može da računa na brži razvoj svojih proizvodnih snaga, produktivnosti rada, svog društvenog bogatstva, na brže promjene u odnosima među ljudima i na dalji razvoj vlastite kulture, znanja ljudi itd. U tom pogledu sada pred našim društvom i pred našom naukom, kako pred društvenim naukama, tako i svim ostalim oblastima rada i naučnog istraživanja, stalno stoje krupni zadaci i mnogi otvoreni problemi, za koje možemo reći da ih ne možemo riješiti od danas na sutra, već da ostaju, tako reći, trajno pred nama, da ih rješavamo jedan po jedan i prema mogućnosti koju će nam dati naš sopstveni materijalni i kulturni razvoj. U tom pogledu, kao što sam rekao, stoje pred nama krupni zadaci i otvoreni problemi i mada su posljednjih godina postignuti značajni rezultati u transformaciji naše nauke, kulture i obrazovanja u pravcu njihovog povezivanja i udruživanja sa celokupnim stvaranjem našeg društva. To ipak još nije dovoljno da bismo mogli reći da smo savladali glavne društvene i materijalne prepreke nesmetanom razvoju integracije u tom smjeru, u tom pravcu. Naša nauka je, naime, u nekim svojim oblicima djelovanja još uvijek organizovana na stari način, koji je odgovarao sasvim drugim društvenim uslovima i drugim uslovima razvoja proizvodnih snaga i
znatno nižem nivoju općeg kulturnog stanja naših naroda i narodnosti. Živimo u epohi naučno-tehničke revolucije koja uslovljava najviši stepen integracije nauke i prakse. Takva integracija prelazi okvire čak nacionalnih i državnih granica. Istovremeno u našim uslovima znači i borbu za to da osnovni nosilac i pokretačka snaga primjene konkretnih rezultata nauke i naučnih dostignuća uopšte bude slobodan, samoupravno udruženi rad koji se mora i odgovarajuće organizovati za te svoje zadatke i na odgovarajući način povezivati se sa svim područjima naučnog istraživanja i znanja od kojih zavisi dalje razvoj proizvodnih snaga i socijalističkih samoupravnih odnosa. Našem društvu je danas više nego ranije, pored ostalog, potreban stalni, efikasni utjecaj nauke u svim oblastima i oblicima društvenog odlučivanja. Mi moramo stalno i sve upornije razbijati jaz koji još uvijek u određenoj mjeri postoji između politike i nauke. U stvari, naša politika treba da bude nauka, a naša nauka treba istovremeno da ima pred sobom idejne i političke ciljeve revolucije. Na svim područjima našeg sistema nužno je da naučni radnici preuzimaju na sebe i odgovornost za odlučivanje, ponavljam, za odlučivanje u društvenoj praksi, ne samo za savjetovanje. Da bi nauka mogla imati takvu ulogu u društvenom odlučivanju i da bi ostvarila veći progresivni utjecaj na društveni život opšte, neophodno je da se najneposrednije povezuje ne samo sa samoupravnim udruženim radom, nego i sa institucijama i organima delegatskog sistema, društveno-političkih organizacija, stručnih službi itd. itd. Samo integracija nauke i društvenog rada, odnosno društvene prakse u svim oblastima društvenog života i društvene kulture, biti će sigurna garantija uspješnog napretka nauke i postizanje maksimalnog rezultata u društvenom radu. Na takvoj povezanosti nauke i prakse moguće je uspješno rješavati i materijalni položaj nauke, odnosno obezbeđivati sigurnija sredstva za njen daljnji razvoj. Danas su u tom pogledu u našem društvu otvorene mogućnosti za neposredan i slobodan dogovor između nauke, kulture, obrazovanja i drugih društvenih djelatnosti sa udruženim radom o finansiranju naučnih programa i o daljem razvoju nauke i kulture opšte, kao i o odgovarajućem korištenju naučnih dostignuća u praksi udruženog rada. Svi ti odnosi, dogovori, sporazumi za sada još ne funkcionišu kao što bi mi željeli. Ali to ne znači da mi u tom pogledu ne možemo bitno izmeniti stanje i upornom borbom postići bolje rezultate na tom području. Mnogo toga što sam rekao o nauci mogao bih reći i o umjetnosti i kulturi uopšte. Umjetnost i kultura nisu više stvaranja uskog sloja izabranika. One danas ulaze u svakodnevni život ljudi. Broj ljudi koji su na jedan ili drugi način angažovani u kulturnom stvaralaštvu neprekidno raste. Rad se prožima sa kulturnom aktivnošću. Umjetnost ulazi u oblikovanje predmeta svakodnevne upotrebe. Akciono i stvaralačko učešće masa u umjetničkoj i kulturnoj aktivnosti je sve veće, sve šire, zahvaća sve šire slojeve naroda i tako dalje.
Može se zato zaista sa pravom govoriti o pravoj kulturnoj revoluciji. Čini mi se da naše društvo ne posvećuje dovoljno pažnje tom relativno novom fenomenu u razvoju društvenog života, da ne pronalazi uvek odgovarajuće oblike i sredstva za idejno usmjeravanje tih procesa, za podsticanje tih procesa, za pomaganje i organizovanje tih procesa, da ih ukratko rečeno često prepušta same sebi. Mislim da tu leži i jedan od razloga da me ne shvatite generalno, ali svakako prosječno, naša umetnička i kulturna kritika ispod stvarnog nivoja našeg umetničkog i kulturnog stvaranja. Jedan od zadataka naše nauke, posebno društvenih nauka, jeste marksističko tumačenje istorije jugoslovenskih naroda i narodnosti, odnosno naučna historijska analiza njihovog društvenog razvoja, jer upravo takva istraživanja mogu i treba još potpunije da afirmišu određene istorijske činjenice koje neki strani pseudoistoričari pokušavaju da osporavaju. Stvaralački napori Makedonske akademije nauke i umetnosti i drugih makedonskih naučnih, istorijskih i drugih institucija treba i u buduće da budu usmjereni u tom pravcu i da doprinose daljoj svestranoj afirmaciji makedonskog naroda kao individuuma, kulturnog, ekonomskog, političkog, idejnog i tako dalje, koji se u toku Drugog svjetskog rata herojski i s oružjem u ruci suprotstavio nemačkim, talijanskim i bugarskim fašističkim zavojevačima. Tom oružanom borbom on je dokazao ne samo svoj nacionalni identitet, nego i volju da živi i da se razvija kao slobodna nacija. On je ujedno dokazao da njegovi koreni leže duboko u njegovoj istoriji. I niko nema pravo govoriti o makedonskom narodu kao naciji koja je, tako reći, jučer rođena. Istovremeno, makedonski narod i narodnosti Makedonije pod rukovodstvom makedonskih komunista odlučno su se suprotstavili svim pokušajima odvajanja njihove borbe od zajedničke borbe jugoslovenskih naroda i narodnosti za nacionalno i socijalno oslobođenje, svjesni da samo u zajednici sa svim ostalim jugoslovenskim narodima mogu obezbediti svoju nacionalnu slobodu i svoje revolucionarne i progresivne ciljeve. Ta borba nije vođena praznim nadmetanjima, rečima o tome da li su Makedonci narod ili nisu, nego oružjem, kao što sam prije rekao, što je najsnažniji i najbeskompromisniji odgovor svima onima koji bi i dalje željeli da vode takve diskusije rečima, čiji je hegemonistički karakter svakome jasan. Makedonski narod se narodno-oslobodilačkom borbom svog revolucionarnog radničkog pokreta i vlastitim materijalnim i kulturnim i ukupnim društvenim razvojem ne samo u posljednjim decenijama, nego i davno ranije afirmisao kao nacija. Oni koji danas pokušavaju da iza fasade pseudonaučnih argumenata dovedu u pitanje postojanje individualnosti makedonske nacije, morat će konačno shvatiti da je volja naroda da živi, da se razvija, da se afirmiše i da bude slobodan, nepobediva. I da su svake vrste težnje za dominacijom nad narodima, za nekakvim spajanjem različitih naroda, za nekim pravljanjem trećih naroda, za dominacijom nad narodima uopšte, osuđene na istorijski poraz. To je činjenica koju danas niko i ničim ne može usporiti i koju posebno u naše vreme potvrđuju bezbrojni narodno-oslobodilački pokreti i akcije u čitavom svetu.
jer nacije se ne stvaraju na papiru, nekakvim pseudonaučnim i voluntarističkim frazama i nacrtima, niti subjektivističkim proglašavanjem cijelog jednog naroda pripadnikom neke druge nacije, nego ih stvaraju objektivni historijski procesi. I žalosno je da upravo jedan dio takozvane marksističke teorije nije u stanju shvatiti tu davno potvrđenu istinu. Duboko sam uvjeren da će Makedonska akademija nauke i umetnosti i u ovom pogledu i dalje doprinositi naučnom utvrđivanju i razjašnjavanju historijskih činjenica i događaja. Makedonska akademija nauka i umetnosti daje svoj značajan doprinos čitavoj našoj nauci i kulturi, pa i nauci preko naših granica. Zato me raduje što ću, makar i posredno, biti povezan sa njenim stvaralačkim radom. Želim da akademija postigne što više uspjeha u izvršenju svojih složenih i odgovornih naučnih, kulturnih i društvenih zadataka koji pred njome stoje. A priznanje koje ste mi dali izborom za počasnog člana vaše akademije prihvatam ujedno kao veliku moralnu i radnu obavezu da prema svojim mogućnostima doprinosim daljem afirmisanju nastojanja naše marksističke i uopšte progresivne nauke i kulture uopšte.